Ovo su vesti RTV Caričin-Grad za utorak 17. april. Šef pregovaračkog tima Beograda u dijalogu sa Prištinom Borislav Stefanović kaže da se nada da će Srbija još ove godine dobiti datum za početak pregovora sa Evropskom unijom, ističući spremnost Beograda za nastavak dijaloga sa Prištinom. Biće teško, ali radimo na tome da u decembru dobijemo datum za početak pregovora. Mislim da svako u Evropi zna da Srbije neće priznati nezavisnost Kosova i da se zato takav zahtjev neće ni pojaviti, rekao je Stefanović u intervju u bečkom dnevniku Wiener Zeitung. Stefanović smatra da sever Kosova treba da dobije specijalni status. Postoje primjeri za to poput Južnog Tirola ili dve Nemačke, dodao je Stefanović. Prema njegovim rečima, Priština sada ometa sprovođenje postignutih dogovora, jednostranim potezima i nasiljem protiv Srba. Nedavno je napadnuta srpska delegacija koja je doputovala na razgovor o sprovođenju sporazuma. Također postoje pokušaj da se Srbima na severu Kosova oduzmu tablice i lične karte, naveo je Stefanović. Članovi sindikata lekara i farmaceuta Srbije stupili su u štrajku svim zdravstvenim ustanovama u kojima imaju članstvo, uz poštovanje minimuma procesa rada, izjavio predsjednik tog sindikata, dr. Dragan Cvetić. On je Tanjugu rekao da su predstavnici tog sindikata u štrajk stupili zbog toga što su nezadovoljni uredbom o korektivnom koeficijentu, čijom će se primjenom od 1. jula ove godine plate svih zaposlenih u zdravstvu sniziti na 90% u odnosu na sadašnje. Cvetić je rekao da štrajkuju članovi tog sindikata u 21. zdravstvenoj ustanovi u Beogradu, potom u Nišu, Kraljevu, Valjevu, Leskovcu i da će štrajkovati sve dok ih predstavnici Ministarstva zdravlja ne pozovu na razgovore. Kako je rekao, u domovima zdravlja poštovaće se minimum procesa rada, što obuhvata pružanje lekarske pomoći trudnicama, deci, starijim ugroženim licima i hitnim slučajevima. Najavljeni štrajk, kako je kazao Cvetić, podržavaju i samostalni sindikat zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti, granski sindikat zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti i nezavisnost i sindikat medicinskih sestara i tehničara, rekao je Cvetić. Ako izuzmemo praznike kada se po tradiciji troši više, promet u trgovinama u Srbiji naglo opada, u nekim delovima zemlje čak do 25%. Budući da država nema pravo da utiče na visinu marži, osim kod osnovnih životnih namirnica, pojedini ekonomisti predlažu da trgovci marže snize sami. Priča o siromašnom jugu i bogatijem severu u ovom slučaju dobija statističko utemeljenje. Na severu se opet kupovalo više, na jugu manje za četvrtinu. Pad prometa prema podacima iz februara objašnjava se i ledenim danima u tom mesecu kada je led zaledio i kupovinu. Ipak to nije i jedini razlog. Pad bi bio zabeležen svakako bez obzira na vremenske prilike jer je rastuća nezaposlenost 24% uz nizak životni standard ne obezbeđuje uslove za bilo kakvo oživljavanje maloprodajnog prometa, rekao je Saša Đogović iz Centra za istraživanje tržišta IZIT. Prema njegovim rečima, trgovci već pribegavaju akcijama bez obzira na sezonu kako bi povećali svoj obrt i došli do svežih finansijskih sredstava. Čak i oni sa znatno većim prometom posljednjih mjeseci moraju da se bore za svoje kupce. Nekoliko organizacija odlučilo je da ustanovi priznanje za borbu protiv korupcije Verica Barać, koje će se dodeljivati svakog 19. marta. Odluka o dodeljivanju ovog priznanja doneta je u znak sećanja na nedavno preminulu predsjednicu Saveta za borbu protiv korupcije Vericu Barać, koja je preminula 19. marta ove godine. Ona je važila za jednog od najvećih boraca protiv korupcije u Srbiji, koja se istrajno suprotstavljala centrima moći u srpskom društvu, ekonomiji i politici. Odbor za ustanovljenje priznanja Verice Barać ukazuje da je za njom ostalo sećanje na iskrenu i istrajnu brigu za opšte dobro i na odlučnost i hrabrost u suprotstavljanju korupciji i zloupotrebi države. Uvereni smo da Srbija može da postane poštena i moderna država koja je korupcija stalna meta, a to znači ako se državni organi bore protiv korupcije i kažnjavaju je utoliko oštrije ukoliko je vrše moćniji, iako pojedinci u državnim organima i izvan njih na delu pokazuju značaj lične snage i angažmana u otkrivanju ili sprečavanju prevara. Predizborni program. Problemi građana Lebana zaista su brojni. Čitave porodice ostale su bez posla i nemaju nikakve prihode, pa su na evidenciji za socijalnu pomoć. Nekoliko hiljada ljudi ostalo je bez radnog mesta. Poljoprivrednici ne vide budućnost, a mladi nemaju perspektive da iskažu svoj talenat, da nastave školovanje i nađu posao u svom mestu, ističe Srđan Živković, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Lebana. Prvi na listi Pokrenimo Lebane Tomislav Nikolić i kandidat za narodnog poslanika. Kada nakon izbora 6. maja osvojimo vlast, svaki građanin imaće mogućnost da u susretu sa novim predsjednikom opštine Lebane iznese svoj problem. Mi ćemo biti vlast u službi građana, vlast koja već ima brojne projekte za pokretanje Lebana u oblasti industrije, izgradnje malih pogona i potpuno oživljavanje poljoprivrede.
Investitori iz Srbije i inostranstva spremni su da pokrenu industriju i poljoprivredu u Lebanu, navode Srđan Živković. Lebane ne sme više da čeka i da živi od praznih obećanja. Kandidati sa naše izborne liste i koalicioni partneri su ljudi od znanja i poverenja i spremni su da preuzmu odgovornost da pokrenu Lebane. Svi oni koji žele da ovdje investiraju i da otvore nova radna mesta, dobro su došli i oni će u najkraćem roku dobiti sve neophodne dozvole kako bi počeli što pre da grade i da rade. Mi smo uvereni da će na Đurđevdan 6. maja birači opštine Lebane doneti pravu odluku, a to znači da kažu ne aktuelnoj vlasti i da svoj glas daju izbornoj listi Pokrenimo Lebane Tomislav Nikolić. Također, kako govore istraživanja, na izborima će pobediti poslanička lista Pokrenimo Srbiju Tomislav Nikolić, a naš predsjednik Tomislav Nikolić spreman je da kao najpopularniji političar u narodu postane novi predsjednik Srbije, ističe u svom saopštenju Srđan Živković, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Lebana i kandidat za narodnog poslanika. Predizborni program. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije kroz projekat za borbu protiv HIV-a i SIDA, koji se finansira sredstvima globalnog fonda u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Leskovac, organizuje za novinare jednodnevnu edukaciju na temu stigma i HIV. Seminar je zakazan za utorak 24. aprila. Edukacija će biti organizovana u Zavodu za javno zdravlje Leskovac. Cilj ovog treninga je pružanje osnovnih informacija o HIV-u i SIDA i drugim polno prenosivim bolestima, problemima koji prate epidemiju HIV-a kod nas i u svetu, kao i upoznavanje sa glavnim preprekama koje osobe koje žive sa HIV-om imaju u Srbiji. Također, namera je da se kroz interaktivni rad osvetli stigmatizacija kao širi društveni problem koji prati ne samo osobe koje žive sa HIV-om, nego i samu bolest, sve sa ciljem da učesnici pomognu prevenciju HIV-a i doprinesu smanjenju stepena stigme i diskriminacije koji su dokazano prisutni u našem okruženju. Na teritoriji grada Leskovca tokom prošle godine bilo je aktivno 30 protivgradnih stanica. Gradska uprava za privredu i poljoprivredu sačinila je projekat kojim je konkurisala kod Ministarstva poljoprivrede i na osnovu koga su dobijena sredstva za renoviranje 5 protivgradnih stanica. Pored toga, na teritoriji katastarske opštine Čukljenik izgrađena je jedna nova protivgradna stanica koja je počela sa radom od 15. aprila ove godine. Na ovim protivgradnim stanicama angažovano su 62 strelca. Zajedno sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom, koji od prošle godine posluje u sklopu sektora za vanredne situacije pri Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije, i ove godine biće organizovan seminar za strelce početkom aprila, kaže načelnik Gradske uprave za privredu i poljoprivredu Boban Sokolović. Ovakvi seminari održavaju se svake godine pred početak sezone rada protivgradnih stanica i na njima se strelci upoznaju sa rezultatima rada iz prethodne godine i tehnički se obučavaju za dejstvo sa laserima i raketama. Nakon seminara od polovine aprila sve stanice biće spremne za protivgradno delovanje. Odbor za ljudska prava Leskovca dobio je odluku Ustavnog suda u kojoj je sud odlučio da su prava rezervista za pravično suđenje povređena. Istom odlukom odbijen je zahtev za naknadne i imovinske štete, ali Ustavni sud nadležnom drugostepenom sudu naložio ponavljanje postupka po žalbi, navodi se u saopštenju Odbora za ljudska prava iz Leskovca. Novom odlukom može da se očekuje da povređena prava na koje su ukazivali rezervisti bude u potpunosti otklonjena. Odbor za ljudska prava u Leskovcu zastupa oko 200 rezervista iz Leskovca i drugih krajeva Jablaničkog okruga. Plivačice Plivačkog kluba Leskovac su na međunarodnom plivačkom treningu u Nišu održanom 14. i 15. aprila osvojile 8 medalja, 2 zlatne, 4 srebrne i 2 bronzane na takmičenju na kome su učestvovala 30 kluba iz Srbije, Bugarske i Makedonije, kao i kadetske omladinske reprezentacije Srbije. Leskovčani su učestvovali sa 16 takmičara. Marija Marković osvojila je prvo mesto na 100 metara prsnim stilom i drugo mesto na 50 metara prsnim stilom. Marija Stiljković prvo mesto na 50 metara prsnim stilom i drugo mesto na 100 metara prsnim stilom. Irena Jović drugo mesto na 50 metara leđnim stilom i drugo mesto na 50 metara prsnim stilom. Miljana Marković treće mesto na 50 metara prsnim stilom i Milica Stojanović treće mesto na 200 metara maštovito. U dane uskršnjih praznika Leskovačka policija lišila je slobode i privela istražnom sudi i osnovnog suda u Leskovcu D.A., G.R. i D.S. iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa, ubijanje kuće, kojem prilikom su protivpravno prisvojili raznovrsne predmete u vrednosti oko 70.000 dinara. Sumnja se da su njih trojica 13. aprila ove godine oko ponoći u Leskovcu obili porodičnu kuću oštećenog na taj način što su rukom polomili prozor i kroz isti unutar kuće ušli G.
DGR i DS, dok je DA ostao u dvorištu da čuva stražu. Tom prilikom iz kuće su protivpravno prisvojili metalnu vagu za merenje, kožnu stolicu, tuš bateriju, plastično crevo, dve kutijice za nakit i razna alkoholna pića. Također je lišen slobode i priveden istražnom sudu i osnovnog suda u Leskovcu i IK iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ugrožavanje sigurnosti. Sumnja se da je IK 14. aprila ove godine uputio reči ozbiljne pretnje novinaru BI iz Leskovca dok je isti sačinjavao fotografiju gradilišta Bagat po nalogu redakcije i zbog izrade novinarskog članka. U dane uskršnjih praznika na području Jablaničkog upravnog okruga dogodilo se 7 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedna osoba nastradala, jedna zadobila težu, a 3 lakše telesne povrede, dok se pričinjena materijalna šteta procenjuje na oko 260.000 dinara. Juče oko 20 sati i 20 minuta na lokalnom putu Medveđa Sijarina na mestu zvanom Tupalski vis došlo je do sletanja i prevrtanja traktora marke Usus. U ovoj nezgodi stradao je ZM iz Lebana, koji je i bio vozač traktora. Također dana 14. aprila oko 9 časova u Bobištu u ulici Nikole Đurića, Pavke, dogodila se saobraćajna nezgoda koja je vozač traktora udario i oborio pešaka DP koja je zadobila teške telesne povrede. Saobraćajna policija je zadržala u prostorijama policijske uprave u Leskovcu 7 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola. Upućujemo apel vozačima traktora i poljoprivrednih mašina da svoje učešće u saobraćaju prilagode uslovima i stanju puta. Leskovačka policija lišila je slobode i privela istražnom sudu i višeg suda u Leskovcu DV iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Naime, službenici kriminalističke policije su 11. aprila ove godine oko ponoći u Leskovcu u ulici Viljama Pušmana prilikom pregleda DV kod istog pronašli PVC kesu sa heroinom. Kriminalistički policajci su PVC pakovanje oduzeli sa lica mesta nakon veštačenja u Nacionalno kriminalističko-tehničkom centru Nišu je potvrđeno da se radi o heroinu težine 5,24 grama. U Srbiji u sredu oblačno i hladno, povremeno sa kišom, posle podne u zapadnima, u noći u svim predelima prestanak padavine, razvedravanje. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 3 do 9, maksimalna dnevno 9 do 15 stepeni. Očekivane vremenske prilike imaće nepovoljan uticaj na hronične bolesnike, naročito u istočnim i južnim krajevima. Posebno se oprez savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima, kao i astmatičarima. Kod meteoropata se očekuju reumatski bolovi, nervoze i glavobolja. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. Pratili ste informativnu emisiju Dan za utorak 17. april na programima Radio Televizije Caričin Grad. Hvala na pažnji i doviđenja.